posljednjeg saveza, znaš da su došli Rohanu u pomoć? Proširite se jebo! Ko zove posljednji savez? Stari savez, onaj koji je dio Budičeku, ovaj savez, Ajde, Gizli! 3, 2, 1, Za učesnike koji žele da učestvuju u izazovnom šahu sa Vičburgom, molim vas da se smestite u levom donjem uglu. šahu sa Vičbogom. Jel rekao šahu sa Vičbogom? Sa Vičningom. Rekla je sa Vičbogom. Sa Vičningom. Još, brate, ali ima neki Mića, brate, on je dečko ono